Pravi korak ka tom glavnom cilju u ovoj sezoni. Ova generacija fudbalera Partizana već je napravila i to dvostrukim trijumfom nad jermenskim Pjunikom. Na ovom stadionu bilo je 3:1 u gostima, 1:0 za Partizan, ali večeras ove fudbalere Partizana, Sašu Ilića, Krstajića, Tomića, Ilijeva i ostale igrače očekuje mnogo teži zadatak. Biće to ujedno i najteži ispit u trenerskoj karijeri Aleksandra Stanojevića, koji večeras, kako neki u šali rekoše, ima priliku da dobije čistu desetku. Naime, do sada je Aleksandar Stanojević 9 puta predvodio Partizan kao prvi trener, ostvario svih 9 pobjeda, 7 u finišu prošlog šampionata, kada je Partizan i stigao do titule, i ove 2 pobjede protiv Pjunika. Dakle, ovo bi bila 10. uzastopna pobjeda Aleksandra Stanojevića kao prvog trenera fudbalskog kluba Partizan. Međutim, rekao, ovo će biti mnogo teži zadatak za igrače u crno-belim dresovima od prethodnog protivnika, jer večeras ćemo na stadionu Partizana gledati najtrofejniji fudbalski klub u istoriji finskog fudbala. Helsinki ima tradiciju dugu 103 godine. 22 puta osvajali su titulu, 10 puta su osvajali trofej nacionalnog kupa, 4 puta osvojili Liga kup Finske. I ovaj tim je, kao i Partizan, do sada uspeo jednom da stigne do Lige šampiona, i to bilo je to 99. godine, kada je Helsinki uspeo da u kvalifikacijama eliminiše francuski Metz, a kasnije osvoji 4 boda u grupi u kojoj su još bili PSV Eindhoven, Kaiserslautern i Benfica. Naravno, individualni kvalitet je na strani fudbalera Partizana, međutim, ono što može biti prednost Finaca je činjenica da je njihov šampionat u toku, da je već odigrano 15 kola, a da je Helsinki ubedljivo na prvom mestu sa 7 bodova više od drugoplasirane Honke. Aleksandar Stanojević je mogao da računa na sve fudbalere. Dakle, oporavio se kapiten Mladen Krstajić, tako da će Partizan igrati u sastavu na golu Radiša Ilić, u odbrani Stevanović, Lazevski, Jovanović i Krstajić, na sredini Petrović, Tomić, Ilić, Moreira, i u napadu Kleo i Ivica Ilijev, koji se, eto, posle 6 godina vratio u Partizan. Glavni sudija ove utakmice bit će Izraelac Alon Jefet, koji je internacionalac od 2002. godine, do sada nikada nije sudio ni jednom srpskom klubu u Evrokupovima. Njegovi pomoćnici Nahmijas i Štetef, takođe Izraelci. Što se tiče sastava finskog kluba, ima nekoliko promjena u odnosu na tim koji je igrao protiv Ekranosa. Dakle, na golu će biti iskusni Valen, u odbrani Kansikas, Karkainen, Rafinha i Ojala. Na sredini petorica Sorsa, Rihilahti, Fowler, Kamara i Zeneli. I u napadu Juho Makela, momak sa brojem 10, obrastereni napadač u Tomić pa Petrović. Lopta prema Ilijevu. Evo šanse za Partizan, Ilijev! I 1-0 za Partizan, Ivica Ilijev! 7. minut! Kakav povratak Ivice Ilijeva! Ode Ilijev do juga, pogledajte još jednom, veoma dobar pas, čini mi se da je to bio Petrović. Veoma, veoma loše intervenisao je Karkainen. Evo pasa jedinog Partizanovog reprezentativca do Ivice Ilijeva, i pogledajte, nije to baš bila naročito laka pozicija za Ivicu Ilijeva. Pogledajte još jednom, trebalo je prihvatiti ovu loptu i pogoditi iz skoro mrtvog ugla. Od 7. minuta Partizan vodi sa 1:0. Takođe je Murinen bio trener, ali finskog kluba Jaro, i Zemun je tada pobedio u Intertoto kupu sa 3-2. Ali da vidimo sada Sašu Ilića.
Otvara se Ilijev. Evo prilike za Ilijeva. Kleo. I malo je nedostajalo da Ilijev postigne još jedan gol. Kainen. Evo to sad pokušava upravo Kleo. I odmah greška golmana Valena. Tomić. Evo prilike. Dvojica futbolera Partizana su u kaznenom prostoru. Evo šanse Ilić. Ilić. 2-0. 2-0. Prvi pritisak Klea na odbranu Finaca. I odmah pogodak. Ima neke simbolike, ima neke simbolike. Rekao sam na početku, Saša Ilić i Ivica Ilijev su jedini igrači iz ovog tima Partizana koji su igrali 2003. Za Partizan u 42. minutu. Majstorski Ilić zahvati ovu loptu, ali treba prvo pohvaliti Klea koji očigledno shvatio da su Finci vrlo ranjivi. Potrčao je prema golmanu Valenu. Ova je vrlo loše izbio loptu. Nastavila se akcija Partizana i Saša Ilić iz ove pozicije vrlo retko greši. Ovo je, čini mi se, 209. gol u dresu Partizana Saše Ilića. Tomić je centrirao, a Karkaine namestio loptu za Sašu Ilića na drugoj strani. Ponovo lopta za fudbalere Partizana. Vratio Ilić prema Moreiri. Kamara uzima loptu ponovo. Lazevski, odličan potez. Ilijev. Ilijev. Ostaje 2-0. Raspoložen Ilijev, očigledno. Gladan igre, gladan golova. Pogledajte još jednom. Kleo i ništa. Ovo su njegove pozicije. Do sada 58 utakmica u dresu Partizana, 33 gola, 8 u Evropi. Pogledajte koliko je nedostaje. Evo prve lopte prema Pelvasu, tu je Jovanović. Ou, sreća, sreća, sreća. Eto šta je fudbal. Uhvatili su se navijači Partizana za glavu, zaista bilo nezasluženo da su Finci sada došli do gola. U akciji je bio upravo igrač koji je ušao. Pelvas, evo pogledajte, Jovanović. Pelvas srećom. Vrlo, vrlo loš prijem. U kaznenom prostoru, mislim da je to prvi put na ovoj utakmici da je toliki broj Finaca u kaznenom prostoru. Na početku smo rekli da je skok igra jedno od jačih oružja ovog tima. Ojala je ponovo pokušao. Navijače skandiraju, idemo dalje, idemo dalje. Ovaj rezultat obećava, ali naravno mora se sačekati i finiš ovog duela i naravno revanš u Helsinkiju. 2-0 je sasvim dobar rezultat, ali Kleo, Kleo, 3-0! Kakva majstorija Kleo! Treba prognozirati pre vremena, ali mislim da je 3-0 rezultat koji garantuje play-off. Velemajstorski. Finci su krenuli napred, ohrabrili su se, stvorili su nekoliko poluprilika, onda ih je Brazilac nokautirao. Deveti gol Klea u Evrokupovima. Ukupno 34. u dresu Partizana. Zbog ovog gola vredilo je večeras doći na stadion Partizana. Valen zaista nije mogao ništa. Jeste da je bio malo dalje od gol linije, ali majstor je majstor. ...3-0 za Partizan, ne verujem da će se igrati duže od 60 sekundi.